Vlada Republike Srpske ocijenila je neprihvatljivim izmjene krivičnog zakona kojim se uvodi kazna za negiranje genocida. Reagovao je i Dodik i predsjednik Skupštine, predsjednica vlade te drugi nosioci vlasti. Neki traže i ostavke srpskih ministara u vijeću ministara. Predsjednik SDS-a, čiji su ministri podržali izmjene krivičnog zakona, kaže da zakon neće biti izglasan. Dodik kaže da je jasno da Bošnjaci uvođenjem kazne za negiranje genocida pokušavaju ojačati institucije Bosne i Hercegovine, ali je strašno da im srpski ministri u tome pomažu. Predsjednik Republike Srpske pozvao je srpske poslanike u parlamentu Bosne i Hercegovine da obore izmjene zakona. Nisam primijetio da je i kod srpskih političkih partija saopštio da je to nešto što je dobro. I vidim da postoji jedna opšta saglasnost da ovaj put moramo napraviti jedan široki konsenzus kada su u pitanju svi srpski glasovi, odnosno zaštita tog entitetskog glasa. Vjerujem da će do toga da dođe, zakon neće biti usvojen. Željka Cvijanović odbacila je tvrdnju ministra Šarovića da su on i ministar Mektić uslovno prihvatili izmjene zakona. Sazvala je telefonsku sjednicu vlade Republike Srpske na kojoj je donesen zaključak kojim su izmjene zakona ocijenjene kao neprihvatljive. Mi više nemamo nikakvu koordinaciju. U Republici Srpskoj oni ne pitaju nikoga, a više ne pitaju čak ni svoje poslanike u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Oni su trebali momentalno da podnesu ostavke, a ovi naši predstavnici iz Saveza za promjene u parlamentarnoj skupštini, ako imaju morala, ili da smijene savjet ministara koji radi i protiv njih, i bruka ih u Republici Srpskoj, ili da i oni podnesu ostavke. Još uvijek kolega Ognjen Tadić tvrdi da ministri Šarović i Mektić nisu imali nikakvu instrukciju rukovodstva stranke iz koje dolaze. I situacija u kojoj oni ako ne znaju šta da učine, onda stvar onako gledaju da ih pretjerano ne tangira, jer postoji više nivoa odlučivanja koji na koncu i ne mogu dopustiti da takvo nešto bude odlučeno, onda je teško da su oni ključni krivci u svemu tome. To pozivanje na stav ministarstva pravde, odnosno vlade Republike Srpske, više mi se čini kao neka vrsta izlazne varijante za ovu situaciju. Predsjednik Narodne skupštine pozvao je Dom naroda gdje SNSD i DNS imaju većinu u Srpskom klubu da blokiraju donošenje ovog zakona. Čubrilović tvrdi jasno je protiv koga treba da bude usmjerena izmjena krivičnog zakona, te da se izmjene zakona ne odnose na genocid i zločin u Jasenovcu, niti genocid u Jermeniji.